A nogometna selekcija Bosne i Hercegovine vratila se iz Podgorice u Zenicu gdje su u trening centru Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine odradili trening. Podsjećamo u okviru trećeg kola Lige Nacija, naši igrači su odigrali nerješeno 1-1 sa Crnom Gorom. Naredni susret je sa Fincima u Zenici sutra u 20 sati i 45 minuta. Bosna i Hercegovina je prva na tabeli svoje grupe s bodom prednosti nad Finskom. Na međunarodnom turniru Sveti vid rijeka Iman Fatkić je u konkurenciji devojčica do 8 godina osvojila zlatnu medalju, a bronzanu u konkurenciji devojčica do 10 godina. Srebrne medalje osvojili su Orhan Rekić u kadetima, Buris Pašaga, Mujnović kod dječaka do 10 godina. Bronzane su osvojili Anas Šomić u konkurenciji kadeta i mlađih kadeta, Benjamin Budimlić u konkurenciji dječaka, Lajla Begić u konkurenciji devojčica, Alejna Javuzi, Dino Kasupović u konkurenciji djeca. Na ovom takmičenju nastupilo je 45 klubova iz nekoliko zemalja. Na prijateljskom tekmovanju u Ljubljani Azra Delić je ostvarila tri pobjede i osvojila zlatnu medalju. U konkurenciji dečaka do 10 godina Smajl Duraković je osvojio srebro, dok je Jasin Javuz osvojio treće mjesto i bronzanu medalju. Takmičenje je organizovao judoklub Golovac iz Ljubljane. U okviru Kupa grada Sarajeva Alma Budimlića u konkurenciji Ljevojčica osvojila srebrnu medalju, dok je Orhan Ferizović također bio drugi u konkurenciji Lječaka, a Zrudin Krželić je osvojio bronzu. Na ovom kupu nastupili su i takmičari 41 kluba iz Hrvatske, Crne Gore, Srbije i Bosne i Hercegovine. Na istom takmičenju nastupili su i takmičari judo kluba Sakura iz Bihaća. i Sadurak je osvojio srebrnu medalju, dok je Amar Begić bio treći.